21-ki Dabrova lovočkom društvu Semješnica darovali su lovci njemački pokrajni Hesen. Do puštanja u rijeku Dabrove su pratili njemački zajedno s domaćim stručnjacima. Od tada su se oni razmnožili po svim rijekama središnje Bosne. Tek poneki strada. Do sada imali smo ovaj, dva slučaja, e, e, ali ne od krivolovaca, vjerovatno od, od e, pregatora, to je od medvjeda, odnosno vuka. Našli smo lobanju na neki 15-17 km od prvih puštanja Dabra, što pokazuje sve da nisu krivolovci. Monitoring reintrodukcije Dabra u rijeci Semješnici omogućio je ne samo praćenje i razmnožavanje ovog biljoida, nego i nova saznanja o životu Dabra na prostorima Središnje Bosne. Zahvaljujući tom monitoringu, do danas je realizovano pet diplomskih radova studenta Šumarskog fakulteta koji su već objavljeni u odgovarajućim naučnim i stručnim časopisima. Nakon puštanja Dabra u rijeku Semješnicu, u početku je bilo glasina da će on poesti svu ribu u rijeci, jer mnogi nisu ni znali da je biljojed. Danas svi se trudi da ga zaštite. Tako da je lokalno stanovništvo prihvatilo Poslije obaručke i sad nema nikakvih problema, čak ne treba dolaziti i obilaziti Dabrove u Rijeku Semješnici, jer svaki građan ovaj, koji šeta u Rijeku Semješnici automatski prijavljiva svaku, svaku ovaj, negativnost koja se vidi. Ovdje možete sresti i medvjeda i vuka, divokozu, velikog tetrijeva, srneću divljaš, divlje svinje i brojne, brojne druge životinske, životinske vrste. Povratak Dabra u rijeku Semješnicu, odakle se raznožio čak do rijeke Bosne, dovoljno govori kako se uz ljubav i prijateljstvo može obogatiti ekosustav vrstama koji su odavno bile istrijebljene sa ovih prostora.